BH privreda je na klimavim nogama. Privrednici iz cijele države su se okupili na jednom mjestu kako bi utvrdili elemente neophodne za oživljavanje poslovnog ambijenta i privlačenje investitora. Jednostavno vlade koje su aktuelne na svim nivoima u našoj zemlji ne obraćaju toliko pozornosti na probleme privrednika iz razloga što je administracija prevelika koja otvara velika vrata korupciji. Bosna i Hercegovina je pravno i politički nesigurna, poručuje Škrobić-Omerović. Ni na entitetskim nivoima ništa nije bolja situacija. U Uniji poslodavaca ističu da teže povećanju podsticaja i smanjenju poreza i doprinosa, ali i donošenju novog zakona o radu. To je znači reprogram našeg javnog duga kompletnog, to što se tiče vraćanja i vanjskog i unutrašnjog, da kažem na određen način, iznalaženje sredstava za tu mogućnost. Drugo je pomoć domaćoj proizvodnji, uglavnom proizvodnji u privredi i prerađivačkoj industriji, znači za zajednička borba za domaći proizvod na svim mogućim policama, da se pojavi ne u 20%, a da se pojavi preko 50-70% u našim lancima. Sva dopuštena sredstva koje treba prvenstveno da obezbijedi politički faktor, odnosno oni koji su dobili mandat da obnašaju vlast na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Privrednici u Srpskoj su sastavili spisak zahtjeva za stvaranje boljih uslova za razvoj privrede i poslali na adresu predsjednika Republike Srpske, ali i budućoj vladi Srpske.